Upravo na dan kada je 2009. godine formiran koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine, u termoelektrani Tuzla ozvaničen je završetak modernizacije odlagača i pripreme uglja iza više rudnika koji se koriste u Tuzlanskoj termoelektrani. Investicija je vrijedna oko 16 miliona maraka. Tri ranije revitalizirana bloka termoelektrane Tuzla od sada će, zahvaljujući moderniziranim postrojenjima, dobivati mnogo kvalitetnije pripremljene, brže i jeftinije dopremljene veće količine uglja iz više rudnika. Uz njemačke i češke kompanije, postrojenja koja će humanizirati rad i bolje štititi okolinu, velikim dijelom radile su i domaće firme, a to mnogo znači počev od veće uposlenosti kapaciteta. Na taj način u stvari pokazujemo i stičemo kvalifikacije, karakteristike da i mi možemo sa svojim firmama u budućnosti doći priliku da konkurišemo vani kad to bude. Uporedo u termoelektrani Tuzla koncern realizira najveću ovogodišnju elektroenergetsku investiciju u Bosni i Hercegovini. To je rekonstrukcija bloka 6 koji je u završnoj fazi, koji bi trebao otprilike nekad početkom decembra da se pusti i čime 15 godina produžavamo životni vijek tog našeg najvećeg bloka. U narednim danima bit će poznato da li će i koje od svjetskih kompanija učestvovati u projektiranju i izgradnji novog velikog bloka 7 u termoelektrani Tuzla.